sud BiH potvrdio optužnicu u predmetu Dženan Memić. Uklonjena sva uginula riba iz Prnjavorskog ribnjaka. Cvijanović i Borenović saglasni, ruska rezolucija spasonosno rješenje, učiniti sve da se OHR što prije zatvori. Dodik pružio podršku ideji o stvaranju srpskog svijeta, poručuje da Izetbegović najviše štete nanosi upravo Bošnjacima. Objavljen izvještaj nezavisne međunarodne komisije o Srebrenici. Na prijedlog gradonačelnika Draška Stanivukovića po prvi put besplatni udžbenici za sve osnovce u Banja Luci, Dodik rekao da je ovo dobra odluka. Prnjavor, u Velikoj Ilovi održan dan organske proizvodnje srpske. Vrijeme, sutra sunčano uz malu oblačnost.